1000 puta provjerena Revatekova tehnika za pročišćavanje otpadnih voda također postoji kao Fluido XL, što je idealno za obrte, ugostiteljstvo ili dijelove pojedinih naselja s 50 pa sve do 300 stanovnika. Revatekove uređaje Fluido XL moguće je individualno planirati i fleksibilno prilagoditi svim zahtijevanim potrebama. Revatek sve komponente od PE rezervoara do tehnoloških dodataka sam izrađuje i garantira realizaciju od planirane gradnje pa sve do konačne montaže. To je jedinstveno u Europi. Ovo je potpuno razrađena tehnika za pročišćavanje otpadnih voda Made in Germany, sve iz jedne ruke i od jednog profesionalnog partnera. Fluido XL nudi vam sigurnost od projektiranja do realizacije. Zaboravite na greške kod montaže i na zahtjevni građevinski menadžment. Zbog modularnog načina montaže Fluida XL možete rukovati vrlo fleksibilno. Na primjer, kao upravitelj hotela u odnosu na sezonu, pojedine dijelove postrojenja možete posebno isključivati. To nije samo ekološko, već i ekonomski prihvatljivo. Izgradnja Revatekovog malog postrojenja za pročišćavanje je jednostavna i istovremeno vrlo učinkovita. Zbog plutajućeg principa sistema za pročišćavanje, Fluido i korištenja više SB rezervoara za zbrinjavanje otpadnih voda, postrojenje može rasti u skladu s vašim potrebama. S vrlo robusnim i izdržljivim PE rezervoarima koji imaju dugu životnu dob te s fleksibilnom procesnom tehnikom Fluido dobivate najveću moguću sigurnost investicije. S našim malim uređajima za pročišćavanje Fluido XL garantiramo vam više od 90% učinkovitosti čišćenja i Revatekovu kvalitetu na koju se možete osloniti. Mnogo kupaca u Europi je već uvjereno. Vjerujte i vi poduzeću koje je vodeće po europskim mjerilima i izgradite vaše malo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda s Revatekom.